Pratite jutarnji program radio televizije Korone. Gošć je jutros su Biljana Tvrdišić, član projektnog tima Centra za socijalni rad za opštine Bar i Ucinj i Adela Šabović, isto članica projektnog tima. Dobro jutro i dobro nam došle. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali pozivu. Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji za zapošljavanje osoba sa invaliditetom je dobar. A da li je njegova primjena zaživjela? Pa kao što ste rekli, Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom je jako dobar. Ovaj zakon je donesen 2008. godine i on je pratio brojne izmjene u društvu i on je pokazao se kao jako dobar, međutim on nije dovoljno zaživio u praksi jer mi u praksi nemamo dovoljno osoba sa invaliditetom koje su u radnom odnosu zbog toga što su one diskriminisane i često su izložene različitim predrasudama. I bez obzira na brojne subvencije koje ovaj zakon utvrđuje za poslodavce koje zaposle lica sa invaliditetom, oni u dovoljnoj mjeri ne koriste ove subvencije i ne zapošljavaju lica sa invaliditetom. Pomenuli ste da su osobe sa invaliditetom i dalje diskriminisane, a broj osoba sa invaliditetom koji imaju posao manji je od utvrđenog zakonskog minimuma. Tako je, ovaj broj je ispod zakonskog minimuma. Jer je zakon predvidio i da poslodavci koji imaju u svojoj firmi ili svojom preduzeću zaposleno 20 osoba, oni moraju imati zaposleno najmanje jedno lice sa invaliditetom. Ukoliko oni nemaju u svom preduzeću ili firmi zaposleno jedno lice, oni su u obavezi da plaćaju sredstva koja se uplaćuju u fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje lica sa invaliditetom i ova sredstva se opet koriste za svrhe i za potrebe njihovog zapošljavanja. Hoćemo da kažemo i nešto o projektu. Kome je namijenjen? Ovako, prije svega, Centar za socijalni rad za opštine Bar i Ucinj se dugi niz godina bavi problemima osoba sa invaliditetom i uz učešće osoba sa invaliditetom nastoji da riješi njihov problem. Vjerujemo da postoje razne predrasude kada su u pitanju osobe sa invaliditetom. Uloga stručnog tima Centra za socijalni rad i za opštine Bar i Ucinj i saradnike jeste senzibilizacija građana za potrebe prava, odgovornosti i sposobnosti osoba sa invaliditetom, kao i poboljšanje kvaliteta života i sticanje mogućnosti zapošljavanja. Centar za socijalni rad za opštine Bar i Ucinj imao je snažnu motivaciju i želju da pokrene društvo da razmišlja na drugačiji način, da prihvati lice sa invaliditetom i da im pruži šansu. Upravo iz tog razloga centar je aplicirao za ovaj projekat i uz pomoć Evropske unije realizovao kroz bespovratna sredstva za implementaciju treninga i projekata za zapošljavanje osoba sa invaliditetom i repopulacije. Projekat Nama je stalo, mi djelujemo je počeo sa realizacijom u februaru 2017. godine i trajeće 12 mjeseci. Projektne aktivnosti su usmjerene na problem socijalne isključenosti osobe sa invaliditetom, posebno na tržištu rada. Cilj projekta jest da podrži osobe sa invaliditetom na tržištu rada kroz poboljšanje njihovih vještina, obuka na poslu i nadamo se direktnog radnog angažovanja kandidata ovog projekta. Kako doprinose i ciljne grupe osobama sa invaliditetom? Svakako da doprinosi da ovaj projekat zaživi, da se osobe sa invaliditetom zaposle, da prosto uđu u sistem rada i... Hoćemo da kažemo i ko sprovodi projekat, ko su partneri na ovom projektu? Pa ovaj projekat se sprovodi u saradnji sa nevladinom organizacijom Adria, nevladinom organizacijom iz Bara, a mi imamo i podršku opštine Bar kao i Zavoda za zapošljavanje, konkretno Biroa rada Bar. Kao što znate, nevladina organizacija Adria je jedna od krovnih organizacija u našoj opštini koja se već negdje oko 15 godina bavi sa problemima i nastoji da razriješi probleme osoba sa invaliditetom, prvenstveno odraslih osoba sa invaliditetom sa različitim psihofizičkim smetnjama i ona je nam u ovom projektu jako dragocjen partner. Pored nevladine organizacije Adria, značajno je napomenuti, kao što sam rekla, i Zavod za zapošljavanje i opštinu Bar.
kao što ste rekli, samo sprovođenje projekta jeste sada u završnoj fazi, jer ovaj projekat je počeo s realizacijom u februaru mjesecu prošle godine i on je sada negdje pri kraju, pa želim i da najavim da sada mi imamo i završnu konferenciju koja će biti 5. februara u hotelu Kalamper, gdje ćemo mi predstaviti koje su to bile aktivnosti u toku ovog projekata i da predstavimo rezultate cjelokupnog projekta. Što se tiče samog Zavoda za zapošljavanje, mi smo tokom trajanja čitavog projekta od njih imali značajnu podršku i u prvom dijelu projekta mi smo negdje u saradnji sa Zavodom odabrali lica s invaliditetom koje će biti uključeno u ovaj projekat. U tom periodu mi smo informisani od strane Zavoda da je na evidenciji Biroa rada bar bilo nešto više od 200 lica s invaliditetom i mi smo izabrali negdje u saradnji sa Zavodom oko 40 kandidata. Formirali smo jedan stručni tim sa stručnjacima i sa zaposlenima iz Centra za socijalni rad i sačinili posredovan upitnik, obavili razgovor sa svim ovim licima i u krajnjem smo odabrali od ovih 40 kandidata 20 kandidata u skladu sa njihovom motivacijom, a i fokus na ovaj projekat, na ovom projektu su bili lica koja su intelektualno očuvana i koje imaju minimum osnovnog obrazovanja osnovne škole, što je bio jedan od preduslova da se oni uključe u ovaj projekat. Kad već govorimo o školovanju, kroz kakve obuke i seminare su kandidati imali priliku da prođu, koje aktivnosti realizovane u prethodnom periodu? Pa ovako, projektne aktivnosti ovog projekta obuhvatale su, znači, obuke na računaru. Naši korisnici su prolazili kroz razne obuke, tačnije imali smo tri dvodnevna seminara, a sve u cilju sticanja njihovih nekih određenih vještina. Projektno su također, kao što sam rekla, ostvarena ta dva trodnevna seminara na temu inkluzija i socijalna integracija osobe sa invaliditetom, zatim osobe sa invaliditetom kao aktivni građani i socijalna zaštita sa invaliditetom, podrška zajednici i drugi oblici podrške. U okviru realizacije ovog projekta također naši korisnici su i prošli obuku za digitalnu pismenost. Ona je trajala od septembra mjeseca 2017. godine do oktobra i većina naših korisnika je dobila određeni certifikat za obuke na računaru. Nakon toga također posebno istakli i jedan segment pripreme rada sa članovima porodice naših korisnika, a to je, znači, rad sa članovima njihove porodice koji su od početka bili uključeni u aktivnosti ovog projekta. Prepoznali smo da je bilo jako puno stigmatizacije i raznih oblika diskriminacije kada su u pitanju ove osobe. Projektom su također realizovana dva okrugla stola. Prvi je bio realizovan 6. decembra na temu socijalne inkluzije i prava osoba sa invaliditetom, a drugi okrugli sto bio je 29. januara, to je sada bilo, na temu podsticajni programi i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Tu su poslodavci imali direktno šanse da se upoznaju sa našim korisnicima, kako bi ih bliže upoznali o svojim radnim afinitetima, svojim radnim iskustvom, kao i njihovim očekivanjima. Također, mi smo u više navrata imali priliku, to jest medijsku promociju ovog projekta i to organizovanje konferencije, zatim predstavljanje na jutarnjem programu nacionalne televizije, na lokalnim portalima i u dnevnim novinama. Možda ste također imali priliku da vidite nedavno i postavljane billboard i city light u našem gradu, koje nose značajnu poruku društvene odgovornosti prilikom zapošljavanja osoba sa invaliditetom. A šta biste poručili osobama sa invaliditetom, a šta poslodavcima? Pa što se tiče samih osoba sa invaliditetom, ja moram da naglasim da osobe sa invaliditetom zbog straha od predrasuda i od stigmatizacije se u nedovoljnoj mjeri eksponiraju u javnosti, ali sa druge strane, zbog njihovog nedovoljnog eksponiranja oni nemaju šansu da ostvare u potpunosti svoje potencijale. Zato želim da im poručim da se uključe u razne projekte ovakvog karaktera, jer kroz ove projekte oni mogu da steknu određena znanja i određene vještine koje bi im pomogle dalje za zasnivanje radnog odnosa. Tokom realizacije naših seminara mi smo prolazili različite teme, ali jedna značajna tema jeste bila i podizanje vlastitog samopouzdanja, jer ono će im naravno pomoći i za svakodnevno funkcionisanje, ali
i za rad, jer na taj način će moći aktivnije da se bore za ostvarivanje svojih ljudskih prava, od kojih je jedno osnovno pravo jeste pravo na rad. I svakako moram da naglasim da zaposlenje, da invaliditet nije prepreka za zaposlenje i za ostvarivanje pune inkluzije. Što se tiče samih poslodavaca, mi smo u toku realizacije ovog projekta imali kontakt sa različitim poslodavcima i koji su imali sjajne iskustva sa samim osobama s invaliditetom, i oni su nas upoznali da su ove osobe jako vrijedni radnici, da su oni motivisani da ispunjavaju svoje radne obaveze i da su sjajne kolege. Postoje i razna brojna istraživanja koja su sprovedene i u Sjedinjenim Američkim Državama i u Velikoj Britaniji, koje i pokazuju da same osobe s invaliditetom ređe izostaju sa posla nego što je to slučaj sa osobama koje su bez invaliditeta, a negdje i prilikom odabira kandidata za posao poslodavci imaju tu predrasudu da su to baš osobe koje će češće izostajati sa posla, koristit će bolovanja i neće odgovorno obavljati svoje zadatke. Pa moram da naglasim da ovo zapošljavanje za poslodavce, da ono donosi više struke koristi ne samo poslodavcima, nego cjelokupnoj zajednici, jer ono i poboljšava kvalitet života samih osoba sa invaliditetom, zajednica sama postaje funkcionalnija, a poslodavci mogu da koriste brojne koristi od njihovog zapošljavanja, jer je zakon koji smo već pomenuli, zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, on donosi brojne povoljnosti. Između ostalog, poslodavci mogu da ostvaruju subvenciju na zaradu, kao i druge vrste subvencije u skladu sa prilagođavanjem radnog mjesta za samo lice sa invaliditetom, a zavisno od vrste invaliditeta. Koliko su poslodavci zainteresovani za taj projekat? Pa, prilikom realizacije dva okrugna stola koje je koleginica pomenula, koje smo imali u decembru i sada prije nekoliko dana, tačnije 29. januara, mi smo imali veliki odaziv poslodavaca koji su bili spremni da uključe lice sa invaliditetom u svojoj firmi, i evo upravo kao što smo rekli imamo završnu konferenciju 5. februara gdje ćemo im predstaviti, i ponosni smo što određeni broj kandidata koji su bili uključeni u naš projekat, oni su već zasnovali radni odnos. A koje su to poruke sa nedavno održanog okruglog stola? Pa, evo, koleginice. Da, glavna poruka jeste, kao što smo rekli, da ovo donosi više struke koristi društvu, da od njihovog zapošljavanja nemaju koristi samo sama lica s invaliditetom, već i cjelokupna zajednica. Ali zajednica, kao što smo rekli, postaje funkcionalnija, osobe s invaliditetom se izlaze iz kuće, ostvaruju financije, oni postaju funkcionalni, njihov kvalitet života se poboljšava, članovi porodice, kao što smo rekli, su i bitan segment u njihovom cjelokupnom funkcionisanju, i poslodavci imaju brojne koristi, a kao i što smo rekli, njihov invaliditet nije prepreka niti za zaposlenje, za njihovu punu inkluziju, što se mora uvijek imati u vidu. Upravo je to odlična poruka da završimo ovo naš razgovor. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam. I dalje da bude uz vas. Hvala. Hvala. Mi nastavljamo sa jutarnjim programom nakon muzičke numere.